nakon više od 10 godina neke pauze, ponovo smo odlučili da organizujemo taj vaskršnji turnir. Naime, radi se o tome, to je vaskršnji turnir samo za meštane Bačinaca, koji se igra ulica protiv ulice, tako reći turnir ulica, koji se uvijek odigravao ili na dan Vaskrsa ili dan uoči Vaskrsa. Tako da nadam se dobrom odzivu za sada, što se tiče i ekipa i posjetilaca. Kotizacija je 800 dinara po učesniku. U kotizaciju je uključena majica sa imenom ekipe, piće i večera.